zakon koji, dakle, treba... Sve novine u zakonu tiču se sistematskih izmena pojedinih elemenata u oblasti energetike. U novom zakonu obim izmena veoma je značajan, a jedna od bitnih tačaka je implementacija trećeg paketa mera Evropske unije. To znači funkciju razdvajanja u energetskim subjektima, to znači nove nadležnosti regulatorne agencije, to znači dodatnu zaštitu energetskih kupaca koji ne mogu da plate ekonomsku cenu, dakle, energenata. Sve o svemu, suštinski zakon će omogućiti dalje funkcionisanje tržišta. Prema rečima ministra, novi zakon trebao bi da omogući dodatne bolje uslove za investiranje u energetski sektor i svi postupci bi bili još transparentniji. Novi zakon ima brojne tačke izmena u odnosu na prethodni. Treba imati u vidu da ćemo dodatno stimulisati otvaranje tržišta, da se uvodi termin zatvorenog distributivnog sistema, da će svi proizvođači u oblasti, povećani proizvođači u oblasti obnovljivih izvora energije imati privremeni status i jednu, da kažem, posebnu zaštitu, ali i obavezu da investiraju. Brojne su izmjene kada je u pitanju nafte i gas, takođe uvode se obavezne rezerve gasa. Rasprava u Novom Sadu je poslednja u nizu. Prema rečima ministra, na dosadašnjim raspravama postale su određene mahom tehničke sugestije, te da su u ministarstvu svi otvoreni za dorade i preciziranja, kojih će verovatno i biti. Javne konsultacije o nacrtu zakona o energetici održavaće se do 1. februara naredne godine. Tačnije, do tog datuma moguće je dostaviti eventualne sugestije.